بسم الله الرحمن الرحيم. Allah kaže, o vjernici, Allaha puno spominjete i jutrom i večerju ga slavite. To je zikr, isto samo posebno da sam pominje njega. Šta ćemo da zrada dobijemo? Huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatu. On će na vas, doslovno prevedeno bukvalno ko Google, da salavate donosi. Ko? Allah. Ko još? I njegovi meleci. On će vas da blagosilja. Što znači salavat od Allaha? Men salla alejje vahideten salallahu alejhi ašre. Ko na mene donese jedan salavat, Allah će na njih 10. Što znači salavat? Znači da te Allah pohvali i milosti obeća. To Allah obećava strpljivima, to Allah obećava zakirima, onima koji puno zikre, to Allah obećava onima koji salavat donose i još nekim kategorijama. Ulaike alejhim salavatun min rabbihim rahme. Za strpljive kaže, takvi imaju od Allaha salavate i milost i uput. Ulaike humul muhtedun. Što znači salavat od Allaha prema robu? Da tebe Allah imenom i prezimenom spomene. I to ne samo da te spomene, jer kad te prozivaju, mogu te prozvati u dobro ili loše. Nego da te pohvali. Pa ako si na samom Allaha spomenuo, on će te na samom spomenuti. A dovoljno da on spomene. A ako si u društvu spomenuo, on će te u društvu ponije spomenuti. I meleci. I nije samo spomene. Fethkurun i Adhkurkom, spominjete me, ja ću vas. I sjećajte me se, i ja ću se vas sjećati. Nego te ovdje ću salli alaikum pohvali i obeća milost. To je salavat. A od iste korijene je salat namaz. Jer on namaz je spas. I namazom se stiče Allahova milost. Huwa alladhi yusalli alaikum wa malaikatuhu. Vraćamo se na ovaj namaz kasnije. On će vas, kaže, blagosivljati njegovi meleci. Li uhriđeku mina vunumati ila nur, da bi vas izbavio iz tmina na svijetlo. Iz tmina, sve što ti je mračno, tamno, ružno, nelagodno. Belaj, problem, kufr, grije, iskušenje dunjalučko, neraspoloženje obično, ljenost, umor, bolest, tromost. Sve što tebi ne godi. Od najbitnijih do najsitnijih stvari. Pokrećeš traženje pomoći od Allaha zikrom. Svakog dana. Znaš za njegu blagostanju, pa se on za tebe sjeti i zna za tebe iskušenju. Kao što je došlo u hadisu. Li uhriđeku mina vunumati ne nur, da ti poveća uputu, da ti smani zabludu. Da ti poveća rahatluk, da ti poveća štit, da ti poveća nafaku, da ti poveća zdravlje, da ti poveća sreću, da ti poveća ubjeđenje i strpljivost na iskušenju kojeg mora biti, nije ovo džennet, ovo je dunjaluk. Ali kad bude ono što mora biti, da ti budeš drugačiji, da to doživiš kako treba i poneseš kako treba, da te izbavi iz tmine na svijetlo. وَكَانَ بِالْمُؤْمِنِينَ رَحِيمًا, jer on je prema vjernicima stalno milosti. I u tome se ogleda njegova milost. تَحِيَّتُهُمْ يَوْمَ يَلْقَوْنَهُ السَّمَامُ, pa će ih pozdraviti kad ga sretnu sa namom. On će te posenamiti u džennetu. Ta ćeš čut. I ta ćeš ako Bog da on je gledat. I nećeš ni u čemu više od toga uživati. وَاَعَدَّ لَهُمْ أَجْرًا كَرِيمًا, i još im je, kaže, plemenitu nagradu pripremio. To je ostatak dženeta. Kad se zastri, pa ti ideš da živiš i uživaš.